Здравствуйте, там привет, видеоблог. Меня зовут Саша, моя фамилия Цветкович. Yeah, меня зовут Стефан, моя фамилия Куршахала. This is fucking crazy Russian people. Fucking. Motherfucking Russia. Ovom klipu radit ćemo stalne izazove. Znači, like, subscribe, pišite u komentare šta želite da vidite od nama. U sljedećem videu. Napisa ka, skida se go. Skidam se go, kažem ovu vaginu. To. Tu je sa nama i Vukašin. Ćao Vukašine. Fitness trener, kalistenik i sve ostalo. Ako da, hoćete je online trening, možete se obratiti na www.vukašinkocevićfitness.com. Tu je ili Aleksandar Petković vojnik. Ako želite zaštitu u bilo kom smislu, obratite se na www. Ili možda privatno ubistvo na www.aleksandarnebi.com. Tu je i Veljko Novković. Inače. Inače... Inače... Isto trebao da kažeš. Inače, porno zvezda, Veljko Novković. Obratite se na porno zvezda, pornohub, veljko.com. Iza mene, Levis Stojanović. Levis Stojanović. Gospodine Levisu, što imate da kažete za naš first log? Okej, ima da kaže iPhone 6S. Ima se lepo. Ako želite neki... neki challenge, bilo šta, mulamo i glavu u vodokotlić. Sve živo radimo. Tako da, like, subscribe, comment. Pišite u komentarima šta želite. Na 10.000 oblačimo se goli. Svi goli. Na 10.000. Svi goli. Svi goli. U drugom videu poboljšat ćemo kameru, kupit ćemo GoPro Hero. GoPro 5. Možda je malo loš snimak zato što snimamo telefonom za sada, ali nadamo se da ćemo prikupiti sredstava i dovoljno para da kupimo novu kameru. Zato, like, subscribe and pišite komentare. Kraj! Ivan Ivanović, WC.